posvetite, vidjet ćete koliko će vas zadobiti i koliko će ona sama zadobiti taj jedan volumen i kako će vam postati bliska. Primijetit ćete da Duje Medić ne crta obrise, da njegova olovka nije skicozna. Duje s njom gradi crne i duboke pozadine, sjene, a ponegdje i nešto prozračnije teksture, ali uvijek gradi jedan čvrsti, trodimenzionalni svijet i to bogatih i opipljivih volumena. Promotrite malo te Dujine crteže jednog dana kad budete u džiru i zadržite se ispred njih jedan moment u miru. Siguran sam da ćete vrlo brzo se uvjeriti u njihovu izvrsnost. I nemojte se zamarati onim pitanjima što ovo znači ili što ovo predstavlja. Nekako imam dojam da smo preopterećeni stalno traženjem nekakvog značenja i da smo se nekako zaboravili prepustiti tom jednostavnom promatranju umjetnosti. Ja sam ovo što sam vidjela i osjetila zapisala u tekstu kataloga, ali i u njemu napominjem zapravo da je umjetničko djelo podložno mnogim interpretacijama. Mogu vas toga samo pozvati da za te crteže otvorite svoja srca. Istaknula bih samo još da je Duje Medić velika uzdanica hrvatskog crteža. Spomenula sam u tekstu da nije pretjerano stavljati ga uz bok velikanima, odnosno majstorima olovke kao što su Waldinger, nedavno preminuli Vaništa i Vrankić koji živi i radi u Parizu trenutno. Vidjet ćete na izložbi dolje u kripti crteže afričkih maski koji vas mogu na jedan moment onako malo zabuniti. Odnosno mogu vam onako neki upitnici se stvoriti iznad glave pa ćete se pitati što to tu radi. Ali meni je nekako bilo bitno da vidite i taj dio Dujinog stvaralaštva. On je boravio u Parizu, naime 2016. kao rezident jedne rezidencije i često je volio odlaziti u muzej koji se zove Quai Branly, to je muzej izvan europske kulture. Jako su ga se dojmile te afričke maske, pa je izradio na neki način, ja bih rekla da su to nekakve dokumentaristički crteži, 10 dokumentarističkih crteža. Ja sam u njima vidjela ishodište za taj likovni jezik koji Duje koristi u crtežima koje ćete vidjeti. Pojedinim crtežima, naravno. On je, vidjet ćete, negdje jako realističan taj jezik, negdje je poluapstraktan, negdje je potpuno nadrealističan, ali je cijela priča jako koherentna. Ako gledamo sa tehničke strane, Duje je u ovom ciklusu pokazao zavidno široku lepezu svojih crtaških sposobnosti. Odveo nas je na taj jedan put koji vodi, svećenički put Marina Držića, koji vodi do Venecije. I ostavio nas je negdje u jednoj galiji koju ćete vidjeti na gornjem katu, jednoj neobičnoj galiji koja se kreće prema Veneciji. I tu nas nekako umjetnik ostavlja. Ostavlja otvoreni prostor za nastavak ovog ciklusa, ja se nadam, ostavlja otvoreni prostor za nastavak povijesnog istraživanja, kako je ravnatelj istaknuo, ali ostavlja i prostor i za nas da damo jedan osobni doprinos širenju i čuvanju Držićeve baštine. Ja bih samo htjela za kraj reći da je nismo ničim zaslužili i zato je trebamo kao najdragoceni poklon čuvati. Znači, to je nešto što jednostavno uvijek moramo imati na umu. Da je zaista tu baštinu nismo ničim zaslužili. Upozorila bih vas samo znači da je izložba predstavljena u kripti i na prvom katu, a sad mi je čast i zadovoljstvo pozvati ponosnog Brejanina, Duju Medića, da nam se obrati. Hvala vam na pažnji. Evo, dobar večer svima. Evo, danas je moj malenko zapala velika čast i radost da prvi put ispred dubrovačke publike mogu predstaviti svoje crteže. Ja se nadam da sam donekle zadovoljio vaše potrebe ili ukuse ili šta već. Hvala Domu Marina Držića što me uopće pozvao i ponudio mu ovako jednu ugodnu ali zahtjevnu tematiku. Velika hvala Nikši Matiću na čelu Doma Marina Držića na stvarno profesionalnom i fantastičnoj organizaciji cijele izložbe i svega što oko nje se svodi, to što se na nju svodi. Velika hvala i našoj doktorici
Aniti Russo, najljubljoj doktorici u Hrvatskoj i šire, na super predgovoru i sada na ovim riječima što ste upravo čuli. Naravno, hvala i Nikši što je lipo govorio, jel? Ali valjda žensko uvijek lipše kaže, ili bar lipše slušati žensku osobu nego mušku, tako da, Anita, tebi više hvala. I ništa, hvala vama što ste došli u ovakvome broju i to je to. Hvala vam. Tugino, se ne gromato, delice ljudi, ja nazivam dobar dan, mir noći, pritilo godište svitlijem, uzmnožnijem dubrovačkim vlastelom. Pozdravljam i ovi stari put, ljudi, žene, stare, mlade, velike i male, pu! S kim mir stanom stoji, rat, iz daleka gleda, rat, pobuba ljudske naravi. Ja, gdje su tri godišta, ako se spomenujete, putujući po svijetu, sreća me dovede u ovi vaš čestiti grad. I zanijet vam sve što sam vidio i da me bolje razumijete. Vidjet u pisje strana jednu zgradu, visoku, vele, urešenu, jedna pisma i kamena, čuljica, vele, učinjenu obraza od moje buče, od papagala, od švirata, od barbapće, pa ljudi s nogami očavlje, a stasa ožave, tamaše, izješe glupi ljudskoga naroda. Upitak se, koji su ovo obrazi, što li hoće tolika gruboća?